Zagrljaj indijskog premijera Narendre Modija i ruskog predsjednika Vladimira Putina na samitu BRICS-a u Kazanju izazvao je nezadovoljstvo zapadnih zemalja, piše irski novinar Chebos na društvenoj mreži X. Lider najveće demokratske zemlje na svetu grli predsjednika Vladimira Putina u Kazanju. Možete čuti škrgut zubima u Vašingtonu i Londonu, navodi se u objavi. Premijer Indije stigao je u Kazanj prethodnog dana i postao prvi strani lider s kojim je ruski predsjednik održao razgovore na marginama samita BRICS-a. Tokom sastanka Putin je posebno istakao da rusko-indijski odnosi imaju karakter posebno privilegovanog strateškog partnerstva i da se nastavljaju aktivno razvijati. BRICS je međudržavno udruženje osnovano 2006. godine. Rusija je 1. januara 2004. godine preuzela predsjedavanje BRICS-om. Godine započela pridruživanjem novih članova. Pored Rusije, Brazila, Indije, Kine i Južnoafričke republike, sada su deo BRICS-a i Egipat, Etiopija, Iran, Ujedinjeni Arapski Emirati i Saudijska Arabija. Predsjedavanje Rusije u BRICS-u održava se pod sloganom jačanja multilateralizma za pravičan globalni razvoj i bezbednost. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.